اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Raskaču imam vo džamija vo Damask u Siriji. Svako da drži tez vo džamija. Jedan samo odcelio džemat, ostalo samo jedan čovjek. To je pošlo da mu drži tez jedan čovjek. I tako postepeno, od vremena na vreme, jedan pa dvajca pa trojca. Videći dužnost tvoja i moja na musliman koja je. Ti si dužan ono što će ga naučiš da ga preneseš. Da ga pogibeš nekoj. Gledaš, on nije kockarine. Ko je po pingu, ko je po kladrinici, ko je po čaršija ili o tisku. Kad ajde su mene, kada ćemo u pingu, ajde su ćemo u čaršiju, ajde su ćemo u koncert, ohrid, će dođe nekoj pevač. Ne se strani. Povikuje zašto, ne saka sam da vidimo, saka da ima društvo. A tebe ti je stran da mu rećeš nekomu ajde na ders ili ajde na nacija. A zašto? Ko povikuješ za nešto što na sudnji dan mnogo će se kajati. Što ova vreme, ova noć, svega ova zima, za koja pregledno sallallahu alaihi wa sallam reče, šita ganimetul mu'min, zimata je sezona za vernikot. Zimata je sezona za vernikot. Pale lejluha, noćta je toga, imaš vreme. I za zikr, i za namaz, i za familije da posvetiš vnimanije. A denot je kratok, možeš da go postiš. So golema nesnotija. Izlazimo kafane, vidi uđete što pravati. Se vrti lijevo, desno, zema daljinsko pušta jedan kanal, ne mu se sviđa, drug kanal, tret kanal, mu je dosadno. Zašto čovjek što nema kompas u vera, znaš kompas, nemaš u vera u život, ti si izguben čovjek. Ko će imaš kompas, zato nikako nema da vernikot najpoče da go ceni vremetom. Zašto? Vidiš da je postojeno gleda na sat, čekaj koga 12 pode, koga 2 ikindija, 4 akšam, 6 jacija, to je postojeno gleda na sat. I to je precizan čovjek, vidiš, znaj da se drži za termin i za vreme. Da se vratam na primjer. I vi kad počne jedan, dvajica, trojica i počne kolem čemat. Mogu narod da sluša ders. To nije samo ders, nije onda kad se neka žuvane. Dersu treba da rodi plod, djelo. Ovo da vide na sudni dan za nas svjedok. Što ovo će nešanu mi ovozmošiti da ga spominjava na njegovo ime. Uvova džamija. Pošto neko ne može sve da sedi mirno. Na nečih glavu ne da pomni. Neko nema da jade, neko nema da pije. I od kako se sobrao kolem džemat i imanot svega saka na nekoj način da go nagradi na toj prvi džematlije što sedeše. I otre tamo li Allah te nagradi, Allah ti da ova to, i to meni zvinika ne sluša. Cijelo vreme jedna nedela idem na ders, jedan čovjek, a drugi. Zašto? Od početkom Allahova knjiga, od početkom džamija, od početkom ono što se veli vera na Allah Đelečera. Iako bil ne slušaj. Vidiš i da ne naučiš ništa. U ovoj momentu koji se naučiš ti. Prenesao ima Muslim, u hadisu od Ebu Hureyre, radijallahu anhu, neka pregledam sallallahu alaihi wa sallam reče: Međtema kamu fi bejti min bujuti Allah. Koga jedan narod će se sobere u Allahova kuća, da je uči Allahova knjiga, da je izučio Allahova vera. Što će postignuti? Veli pregledam sa sallam 4 raboti. Onaj koji će zastane po džamiju. Vidjeti ono što je fars, to mora da izvršiš, mi čovjek. Ono što je fars, mora da izvršiš. Ama nešto da napraviš dobrovoljno za Allah Đelešanu. To ono saka Allah Đelešanu. Posebno se ovo Muharrem,
vo svet i blagoslov mesec. Vika, onoj narod koji će se sobom u Allahova kuća, da uči za Allah, da čita Allahova knjiga, da se posjetuje na Allah, ti ima 4 pridobivke, ima 4 koristi. Prvo, nezaret alejhimu sekine, im se spušta mir, spokoj, rahatluk u dušu. Odimo kafana. Ne može da pređe u obed. Jedan se tera drugi kad pišti. Odimo čašija isto. Jedinstveno kada možeš da najdeš mir i spokoj, samo Allahova kuća. Sekine. Vallahi doma ne može da najdeš mir. Što je šejh? Vika, sekine, narod znači mir. Ama sekin znači nož. Po džamija možeš da najdeš sekine, mir, spokoj. A doma možeš da najdeš nož. Zašto što žena nas tu ti bar, ovo ti treba. Znači to je prva pridobivka. Vtoro, nezaret alejhimu rahma, im se spušta milost Allahova. Na koga? Na toj narod koji će zastane da gospodinu imena Allah Đelešanu. Rahma, milost. Treto, hafethumul melaike. Meleki go okružuva, to je međlis. Ta grupa na luču koja je sednala zaradi Allah Đelaluhu, što se slučuva? Meleki. Сега има мелеки во овој момент. Додека јас и вие стоиме овде, мелеки кои те гледаат и кои го бележат твое име и кои твоето име ќе го однесат кај Allah Đelaluhu. Мелеките. Allah знае дека ми што правиме. И четврто, ذكرهم الله في من عنده. И Allah Đelaluhu, таа група на луѓе, ја спомнува кај него корето во небо. Ако ти го спомнеш Allah сам, Allah ќе те спомне сам. Ако ти го спомнеш Allah во група, Allah ќе те спомне тебе во група на мелеки, во подобро друштво. Замисли, од толку милиарди луѓе, над 7 милиарди, од толку милиарди растенија, животни и други видови на суштества. Милиони милиарди, Allah tebe u ovoj moment te spomnula. U ovoj moment Allah tebe te spomnula. Pošto Allah u Kur'anu veli, fadkuruni azkurkum. I vi setete se na mene ako sakate jaz da se setem na vas. Setete se na mene ako sakate jaz da se setem na vas.